Jedan put je jedan čovjek pred iftar poluglasno učio dovu, a žena sprema iftar. I on se sjetio u dovi svog komšije, neoženjen komšija, fin. I kaže, dragi Bože, daj da se moj komšija taj hajrli oženi. A žena kraj njega prolazi i udari ga nogom. Sad on ne može prekidati dovu. Kad je završio s dovom, kaže, ženo, bolan, što me udaraš? Kaže, što činiš tu dovu? Pa kaže, što za komšiju tražio, molio Allaha da se hajrli oženi. Ma znam ja kad je tebe. Kad ti činiš dovu za osudnog brata muslimana ili za sestru, Allah pošalje meleka i kaže daj i njemu. Kaže, nemoj to više činiti. Dobro. A to je zaista tako. Zamislite te časti. Kad činite dovu za nekog ko je osutan, volite ga u ime Allaha. Za vas dovu čini stvorenje koje nikad grijeha ne uradilo. Allah meleka pošalje. Kod tebe stoji, ne vidiš ga. Stvorenje od svjetlosti. Stvorenje koje nema nijednog grijeha čini dovu za tebe, čovječe. Allahov robe. Pa nemojte propustiti tu priliku. I nadajte se, ako Bog da, džennetu. Nadajte se džennetu.